U organizaciji delegacije Evropske unije i EU Info centra u Novom Pazaru počeo je festival evropskog filma. Festival će trajati do 12. jula, a svakog četvrtka u klubu Heroja od 19 sati bit će emitovana najnovija ostvarenja evropske kinematografije. Drugi festival evropskog filma koji se održava u Novom Pazaru počeo je projekcijom italijanskog filma Leopardi Marija Martonea, drame koja je dobila preko 20 nagrada. Karakteristično za sve filmove jeste da tretiraju evropsko kulturno nasleđe. Festival je otvorio šef delegacije Evropske unije Sam Fabrici, koji je rekao da je Novi Pazar mjesto bogato kulturom i izrazio zadovoljstvo što otvara festival u Novom Pazaru. Ključna poruka ovog festivala i Evropske unije jeste raznolikost, ali ujedinjeni u raznolikosti. Naravno, svi koji imamo specifičan i poseban identitet, treba da budemo ponosni na njega. U narednom periodu ljubitelji sedme umjetnosti će imati priliku da vide najnovija ostvarenja evropske kinematografije, odnosno četiri filma iz Italije, Portugalije, Kipra i Bugarske. Kako je najavljeno, projekcije filmova bit će organizovane i na jesen.